Poštovani gledalci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Jedan stariji muškarac je poginuo, a 25 osoba je prevezeno u obližnje zdravstvene ustanove nakon prevrtanja autobusa poljskih registarskih oznaka u Feketiću kod Malog Iđoša. U bolnici u Vrbasu hospitalizovano je 14 putnika, troje prebačeno u klinički centar u Novom Sadu. U autobusu koji je iz Grčke išao u Poljsku bilo je 50 putnika i 3 vozača, od čega 27 dece starosti od 13 do 16 godina, saopštio je MUP. Direktor policije Vladimir Rebić obišao je danas u opštoj bolnici u Vrbasu putnike koji su povređeni. Rebić je ukazao da je Ministarstvo unutrašnjih poslova u stalnom kontaktu sa ambasadom Poljske u Beogradu i istakao da će Republika Srbija učiniti sve da povređenim putnicima pruži najbolju moguću zdravstvenu zaštitu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su prilikom pretresa privatnog stana pronašli i zaplenili 8 kesica sa prahom sumnjivim na heroin, oko 50 grama biljne materije nalik na marihuanu i 56 tableta lekova koji se nalaze na listi opojnih droga. Nakon veštačenja protiv 44-godišnje žene biće podneta odgovarajuća krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Još 2 državljana Srbije uhapšena su zbog sumnje da su povezana sa ubistvom mladog Amerikanca u gradu Laganasu na grčkom ostrvu Zakintos, nezvanično saznaje Radio Televizija Srbije. Grčki mediji ranije su javili da je policija uhapsila mladića srpskog porekla koji je prepoznat na snimcima sigurnosnih kamera. U međuvremenu saslušanje osmorice osumnjičenih je odloženo za četvrtak, potvrđeno je RTS-u. Odbrana traži da se postupak vodi na srpskom jeziku. Broj osumnjičenih za ubistvo 22-godišnjeg Bakarija Hendersona sada je povećen na 10. Predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić sastala se danas sa ambasadorom Austrije u Srbiji Johannesom Aignerom, koji joj je čestitao preuzimanje dužnosti premijera Srbije. Ambasador Aigner je istakao da je Zapadni Balkan prioritet spoljne politike Austrije i da projekat proširenja ne može da bude završen bez pune integracije čitavog regiona. Naglasio je da Srbija vrlo uspešno i dobro napreduje na tom putu i podvukao značaj implementacije poglavlja 23 i 24. Ekstremne vrućine znatno otežavaju svakodnevne aktivnosti, mogu dovesti do zdravstvenih problema, do požara na otvorenom prostoru također. Usled veoma visokih temperatura neretko se po naseljima širi i neprijetan miris kako iz kanalizacije, tako i sa divljih deponija. Nedavno je očišćena divlja deponija u Vojki u delu pored Američke bare, a za samo nekoliko dana iznova je nikla. I čistoće apeluju na građane da ne bacaju smeće pored puteva. Radnici čistoće i tokom letnje mjeseci redovno odnose smeće ispred kuće i prazne kontejnere u naseljima. Kontejnera, kažu, ima dovoljno i upozoravaju da u posljednje vrijeme dolazi do njihovog zapaljivanja. Za pravne usluge javnih beležnika postoji javna beležnička taksa, ali određene kategorije lica su oslobođena plaćanja za overu dokumenata za ostvarivanje pojedinih prava. Kod notara se ne naplaćuje overa za upis u predškolske ustanove, osnovne i srednje škole, prvi upis na visokoobrazovnu ustanovu, ostvarivanje prava po osnovu socijalnog osiguranja, socijalne zaštite, boračko-invalidske zaštite, civilnih invalida rata i za zasnivanje prvog radnog odnosa. Za sve navedeno potrebno je kod notara priložiti i dokaze, a polovinu od propisane cene plaćaju invalidi, deca bez roditeljskog staranja i primaoci socijalne pomoći. I naredna 2 dana veoma toplo predviđaju sinoptičari. Sutra jutarnja 22, najviša dnevna do 36 stepeni zahlađenje tek u petak. I toliko za ovo izdanje vesti. Vama hvala na pažnji. Doviđenja.